A poslije kine idemo na bazene u Banja Luci, samo neke zanimljive priče i teme, posebno one koje se tiču ljeta. Evo sada ćemo vam donijeti jednu priču o tokom proteklog vikenda na gradskom olimpijskom bazenu u Banja Luci. Održan je plivački miting Banja Luka Open u organizaciji plivačkog kluba Olimp. Evo da pogledate u nastavku kako je to sve izgledalo. 13. sportska manifestacija Banja Luka Open na gradskom olimpijskom bazenu u Banja Luci okupila je 472 plivača iz 44 kluba koji dolaze iz 7 država. Vrhunski plivači, finalisti evropskih i svjetskih prvenstava, odmerili su snage i pokazali da se intenzivno treniranje koje su imali u prethodnom periodu itekako isplati. Kvalifikacije 50 delfin, ušao sam kod treći u finale, 25-36, solidan rezultat za jutarnje plivanje. Kakvi su ostali takmičari? Pa veoma konkurentni, iskreno. Svi smo tu negdje u tom rangu, tako da finale će biti veoma zanimljivo. Što se tiče samog takmičenja, koliko dugo si se spremao? Pola godine sam se spremao, iskreno, za cijelu sezonu, tako da i ne baš dovoljno, ali s obzirom na sve okolnosti mi smo zadovoljni. Šta sledi nakon ovoga? Državno i republičko prvenstvo se odmah nakon ovoga i onda imamo još dva takmičenja u julu i to će biti to za ovu sezonu. Saradnja sa trenerima kakva? Pa veoma solidno, duše ja sam ovdje došao sa studija iz Amerike, tako da većinu toga plivam sam, tako da nije mi neki problem. A evo, kad uporediš malo ovdje i u Americi? Pa velika je razlika, međutim ja sam ovdje odrastao, tako da znam sve šta se dešava, kako i veoma mi je drago svaki put kad uđem ovdje. Znači, rado se vraćaš u Banja Luku? Naravno, omiljeni grad, omiljeni bazen. Kako si se pokazala, evo sada si upravo izašla iz vode, kakav si rezultat ostvarila, si zadovoljna? Pa jesam, ali ćemo vidjeti dalje. Kako se čini generalno ovo takmičenje? Ovo je super. Jesi prvi put u Banja Luci? Da. Dobro se očekivam, a pripremao sam koliko sam mogao, pa vidjet ćemo šta će biti. Kakve si rezultate ostvario u nekom prethodnom periodu, neka najbolja vremena, medalje? Najbolja vremena, vidjet ćemo. Nešto ispod 30 na 50, onaj freestyle možda. A ćeš opet dolaziti u Banja Luku? Doću onaj, kad bude, u dvije sedmice opet, doću ja. S obzirom na situaciju sa virusom korona, organizatori iz Banjalučkog plivačkog kluba Olimp navode da takmičenje nije bilo lako realizovati, ali da im je drago što su ipak u tome uspjeli. Dodaju da je miting kvalifikacioni kako za predstojeće olimpijske igre, tako i za svjetsko prvenstvo koje se sljedeće godine održava u Fukuoki. Unazad 6 mjeseci traju pripreme za Banja Luka Open. Imali smo 3 smjera kojim bi se vodili. Na svu sreću, ajde da kažemo, na neki način ovaj najrasterećeniji je došao do izražaja obzirom da su nam mjere olakšane prije nekih nedjelju dana. Olimp je ovdje čak nastupio sa 100 takmičara. Evo, možemo već da se pohvalimo da imamo dvojicu finalista za popodne. Zaista će biti lijepo da gledamo naše plivače na ovako velikom takmičenju. Takmičenje Banja Luka Open održano je po pravilima Leni Fina u skladu sa pravilima Plivačkog saveza Republike Srpske i Plivačkog saveza Bosne i Hercegovine.